Sada, braćo, assalamu alaikum. Nemojte zamjeriti ovako što sjedimo, onaj koljena me onaj bole, pa možda nije baš pristojno, ali nužda je, darura. Mi ćemo čas, ako boda, eto, najprije, kako već proučismo na arapskom jeziku, zahvalost uvijek pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, selam i salavat na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegove ashabe, najbolju generaciju ljudi, na sve one selefe koji slijede u dobru do sunnjeg dana. Mi ćemo, ako moda, večeras kratko samo se podsjetiti na nešto što je od vitalnog značaja za muslimane cijelog svijeta. Od vitalnog značaja za pojedinca jeste njegov namaz, njegov post, njegov odnos prema Allahu. A šta je to za cijeli umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem bitno? I eto, hvala Allahu, danas malo pa čujemo da se o tome priča. A vjerojatno znate o čemu. O jedinstvu, ili bolje rečeno, o nejedinstvu muslimana. Pa ćemo, ako voda, večeras par minuta samo se osvrnuti kratko na tu temu, mada ta tema traži da bude malo ozbiljnije elaborirana. Allah Đelešanuhu, znate za Kur'anski ajet sure Ali Imran, kad hvali, pa kaže Bismillahirrahmanirrahim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minu billah. Znači, hvali muslimane i kaže da ste najbolji umet koji se ikada pojavio. Zbog čega? Zato što pozivate dobro, odvraćate od zla i kaže wa tu'minuna billah i vjerujete u Allah dželešanu. E, hajde da vidimo sad, inšallah, da li smo mi u sklopu, da li se mi pronalazimo u ovom ajetu. Jer je rekao, vi ste, mi. Današnja situacija, poštovana braćo, da počnemo iz naše bliže okruženja, u Srbiji ili u Sandžaku, nejedinstvo, dvije islamske partije, dvije islamske zajednice, voljuče. Dalje, u Bosni nije bolja situacija, ali eto, hvala Allah, opet drži se to na okupu. Šta je sa arapskim svijetom danas, poštovano braću? Šta je bilo 90. godina s Irakom? Ko se bio tamo, između koga? Amerika je samo zavadila, oni se i dan danas bio jedni drugi. Šta je sa Afganistanom? I dan danas jedni druge sakate i ubijaju. I između sebe, poštovano, Ahmeda, Ahmeda. Ona je Tomas odradio dio posla u početku, zavadio nas, a mi sat jedan drugoga ranjavamo i ubijamo. Šta je danas sa Sirijom, poštovana braća? Šta je sa Sirijom danas? Vjerujte da često put i one neke slike koje izađu na internet ne mogu da ih gledam. Toliki je užas tamo. Je li to previše što smo jedinstveni ili što nismo? I kako onda u ovom halu, pazite, da budemo kuntum hajra umeti? Kako da budemo najbolji umet od hajra umeti ako je ovako stanje? Allah. E, zato je potrebno da o ovome pričamo. I treba pričati. I treba se bojati svaki musliman. Čini sebe to. Dođe do razdora među muslimanima. Teško tebe, musliman. Ti treba da budeš musliman. Sebe te, da se pomire muslimani. Da bude bolja situacija, hal među muslimanima. A nikako da bude razdor i nestao. Evo, mi ćemo se... Samo ćemo se, poštovana braćo, večeras fokusirati da vidimo na što to nas, pazite, nećemo iz daleko. Ići ćemo od stvari koje učimo u Ilmihalu. Da vidimo, imamo nas tu, na tom nivou. Imamo islamske šarte. I ne znam da li je neko među vama razmišljao da svaki islamski šart. A kaže poslije sve sve šta? Da se islam temelji na pet stvari. Pazite, i svaka od tih pet stvari, subhanala, nije slučajno, poziva na jedinstvo. Poziva na jedinstvo. Hoćemo početi redom, kako je poslanik naveo u Sahih hadisu. Prvo kaže šehadet. Kaže, temelj, prvi je šehadet. Šta to znači? To znači, brate muslimane, ti u Tuzi, i ti u Gusinju, i ti u Bagdadu, i u Saudijskoj Arabiji, u Rijadu,
izgovara šehadet, ešhedu en la ilaha illallah, wa ešhedu enne Muhammedan abduhu wa rasulullah. Pa je li to zajedničko? Je li to poziv meni i tebi da budemo složni? To nas spaja. Prvi islamski šart zove te i kaže ti ko je tvoj gospodar, nemoj se oholiti. Tvoj gospodar i ko ti je poslanik, koga ćeš slijediti. Je li to i za mene i za tebe, poštovani brat? Druga stvar, wa iqami salah, uspostavljanje ili klanjanje namaza. Zajednički namaz ovo kad dođete, vi znate da imate vrijednost, zato ste ovdje nakšeni. Vi znate da si biti za ovo nagrađeni. Po jednoj predaji 25 puta, a po drugoj 27 puta. Je li tako? I ovdje, znate da ćete biti nagrađeni. A to vas Allah zove na zajedništvo, muslimani. Allah vas zove da se sretemo, pa da se pitamo imaš li problem, brate? Ili ja ako imam problem, doći ću na akšan, vidjet ću brata muslimana, tražit ću od njega pomoć. Allahu ekber. Allah vas zove na jedinstvo. Jesmo razmišljali o tome? Treća stvar. Post mjeseca Ramazana. Pazite, poštovani. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Prije da imaš korist od posta. Ako postiš, bit ćeš zdrav. Hadis. Druga stvar. Ako ti postiš i na istok i na zapad, onaj kad posti. Je li tako? Pa kad se sretu, ajde ne kažem, zajednička im je muka. Nije im zajednička muka. Nego u zajedničkom su i badetu. I jedan i drugi, poštovana vraćaju, šta? Poste i to izbližava. Vjerujte mi. Vidjeli ste, pazite, u toku Ramazana, kako se nekako ljubav rodi među muslimanima. A? Nema strasti, nema trvenja. Nema ja sam jači, ja sam ljepši, ja sam bolji, ja sam pametniji. Nekako nas taj post opet šta? Spušta, prizemljuje i sastavlja nas u tom ibadetu. Što se tiče davanja zekijata, poštovana braćo, četvrta stvar. Da li nas zekijat poziva na dobro? A? Ili je to samo tvoja dužnost da od 5 miliona odvojiš par hiljada i ti si završio posao? Nije. Nije. Kad je naređen zekijat, znate da poslije smrti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, neka arapska plemena su rekla neće više davati, poslije smrti preseljenja Muhammeda alejhi ve sellem, neće više dajemo zekijat. Tu je Muhammed bio, morali smo, nećemo sad. Šta nas, odmetnuli se od toga. Šta kaže Abu Bekr? Tako mi Allah, povešću vojsku protiv njih. Svoje dok mi ne budu davali, u jednoj predaji stoji, dok mi ne budu davali i na onim uzdama odeva zekijat. Nema igre. A šta je ta zekijat? Kada od onog bogatog uzmeš, pa daš siromašom. Kakve je tu veze među muslimanima? Javlja se ljubav. Jer ti kad znaš za nekog da daje zekijat, a tebi je potreban pa si uzeo taj zekijat, šta se javlja? Pa javlja se ljubav među muslimanima, braće. Allah vas opet poziva na ljubav i na saradnju. I povezao je zekijatom, poštovana braćo, zekijatom je povezao siromašne da se ne ohole i sirotinju. Subhanallah. A i jedne i druge iskušao. Ove sa imetkom, da vidimo mi muslimani ove bogate, hoće se pokoriti Allahove zapovjede davanje zekijata, a siromašnog iskušao ga je siromaštom, hoće li istrajati, hoće li biti saburli na tom svom iskušenju. Ali je uspostavio vezu, ljubav među njima. Vjerujte životinju, vidjeli ste životinju kad nahranite, mačku ili bilo koga, drugi put kad vas vidi, trči opet kod vas. Već vas voli, a ne insan. I zadnja peta stvar, koja veže muslimane, jeste šta, hač. Vidiš, to su islamski šarti koje smo mi učili nekada. Hač. Nema hača, poštovana braćo, ne idemo na hač u Kuvajt. Ne idemo na hač u, ne znam, gore u Visoko. Ne idemo na hač u Austriju. Hač Mekka i Medina. Mekka i Medina, je li tako? I tamo vas Allah Želešanu zove na jednom mjestu. Da se srete i crnac, i bijelac, i Arab, i ne-Arab, i onaj bogati, i onaj siromašni, pozivalo vas Allah na jedinstvo. Jer dovoljno ovo, samo ove islamske šarte što smo malo objasnili, da ti je dovoljno musliman,
Dovoljno ti je da se trebaš bojati Allaha Dželešanu. Da ne smiješ biti faktor razjedinjenja. Ne smiješ dizati glas protiv imama. Ako još nemaš pravo, jedeš meso, ako govaraš nekoga, unosiš nemir među muslimanima, Allahu ekber. A to je problem današnjice, poštovana braća. Mi danas imamo dva ključna problema. Evo se vidjet ću završiti ako boda. Dva problema imamo mi muslimani danas. Najizraženija. Prvo, neznanje, ne poznajemo vjeru. Pa se onda hvatamo za vratove oko nečeg što ni sami ne razumijemo, subhanallah. I druga stvar, znači, neznanje, osnovno, elementarno. I nečuvanje jezika. Prvo, neznanje. Nećemo da učimo, pravimo sve da znamo. Unosimo nemir, direktno. Šuti. Ima Malik. I velika ulema, selefa. Od 40 pitanja se navodi. Na 4 odgovori, primjer radi. Od 40 pitanja na 4 odgovori za oni. I to kaže Allah najbolje zna. Evo ja ovo rekao, Allah najbolje zna. Na 36 odgovara sa ne znam. A nas pitate 3 pitanja, ja ti dam 6 odgovora. Nemojmo, prije da se spustimo malo. Da ne unosimo nemir svojim fetvama. Da poštujemo imame. Da poštujemo naše predstavnike. Da poštujemo islamsku zajednicu. I druga stvar, nečuvanje jezika. Nečuvamo jezik, poštovano, braći, ogovaramo i druge. Pričamo, potvaramo, lažemo. I kako Allah da bi rekli to u našim džematima? Šta kaže Allah poslije, sallallahu alejhi ve sellem, Muaz ibn Džebel? Kaže, o Muaz, hvatio se za jezik, kažu, u jednoj predi, čuvaj jezik, čuvaj ovo. Kaže Muaz, jemu Allah poslaniče, pa zar ćemo odgovara za nešto što izgovorimo? Šta mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? O, teško tebi, o Muaz. Zar će išta ljude, ničice, licima svojim u džahenevskoj vatri bacit osim plodovi njihovog jezika? Jer su, unosi se nemir, poštovan, vraćamo iz muslimana. Eto, da zaključimo, nemojmo da budemo, opet ponavljam, faktor nestabilnosti. Nemojmo da nam je srce puno kad vidimo da je nemir, da sam ja sebe za neki nemir. Treba se bojati Allaha Dželešanu. I poštovana braćo, ja često mojim učenicima tamo gdje predajem u odeljenja govorim, dosta nam je šerova među muslimanima. Dosta nam je neznalica. Dosta nam je neprijatelja, sa spoljnih neprijatelja. Ne treba nam više ni jedan šer. Treba nam dobri muslimani. Hrabri, čvrsti, iskreni. I da rade za svoj džemat, da rade za islamsku zajednicu i na taj način ćeš raditi za cijel umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Eto toliko, mislim da je ovo dovoljno. Onaj, i često put ne volim da držim duga predavanja i da ne slušam. Onaj. Pa eto, ja rekao da ne znam kako je ovaj raspoloženje, možda neko si ide gleda boks, onaj večeras ima onaj boks, a naš jedan kolega, ali eto, kažem, poštovana braćo, nemojte smatrat nebitnim. Jer kako reče prijan džematlije, podsjeti me na jednu mudrost, pazite, riječ je poput strijele. Ako je, pogotovo ako je nevaljatna, i ako jednom pustiš ko strijelu, ako si odapeo, ne možeš je više vratiti. Znate, i dijelimo se, problem imamo u umetu, mi imamo problem ovdje, dijelimo se na Albance, Bošnjake, Gorance, ja sam bolji zato što sam Bošnjak, ti ne veljaš, tako dalje, subhanallah. To veze nema. Stavite vjeru iznad svega toga. Jer Allah Dželešanu u Kur'anu šta kaže? Zaista su šta? Mumini, odnosno muslimani, su šta? Braća. Vjernici su braća. Nije rekao Turci, Bošnjaci, ne znam ko. I dobar primjer. Dobar primjer. Jedinstva i uticaj tog jedinstva na cijelom svijetu jeste Turska. To nemamo što da krijemo. To je istina. Jel' tako? To svi znamo. Uvjerili smo se. Njihovo jedinstvo, njihovo vraćanje vjeri, njihovo vraćanje nauci, ovo o čemu govorimo. Šta je učinilo? Učinilo im je svjetskom silom. Turska je danas svjetska sila. I znate šta se dešava? Cijel svijet se okreće protiv njih. Subhanallah. To je tako, to je sunet Allahov na zemlji. Ako će se hajr pojaviti, eto ga šer. A ne može očekivati.
Ti je počeo da klanjaš u selo gdje psuju, gdje piju i misliš da su ostaviti mir noga. Neće. Nisu ni Tursko ostavili. Potkopali su se, bili, gledali se na ove izbore. Sa svih strana. Allah je dao pobjedu. Allah je dao pobjedu. I šta imamo? Mi, koji smo 1000 kilometara udaljeni od njih, imamo hajra od tog njihovog jedinstva. Imamo hajra od tog njihovog jedinstva. Milijune eura ulažu u nas. Subhanallah. Je li istina to? To svi znamo. To je jedinstvo kojem pozivamo. To je jedinstvo kojem pozivamo. I daj da Mu'atesim, znate šta je bilo za njegova halifa? Kad je jedna muslimanka na pijaci povučena za maramu, to je ona shvatila kao uvredu. Žalila se halifi, vrijeđaju me, Rimljani. Šta kaže on? Kako se obraća halifi tom njihovom caru? Kako mu se obraća? Znate to, učili ste iz povijesti slavovi momci, podsjetit ću vas ostale. Rimski psu. Pazite to. A? Ne obraćamo se poniženje kao što smo danas bačeni na koljena. Nego, kaže, obaviješten sam da si, da je tvoj, da su tvoji podanici ponizili moju, onaj, tako dalje, tako dalje. Da se to ispravi i on šalje darove halifi i izvinjenje. Allah akbar. Mi danas gledamo slike. Djeca razbijenih glava, posječena, osakaćena, pale jedni drugi muslimani. Mi ne možemo ništa učiniti. Ne mi. Ne može da... Prvo je onaj što se graniče. Zemlje sa Sirijom ne mogu ništa preduzeti. Konkretno nemoći su braće. Razumijete, od hala, od neznanja, od... zabavili se svojim jadama. Šta kaže jedan islamski alim iz Bosne, onaj, vi recite kad dosta, da hođe obično kad počnu, one ne znaju ni da stanu bašale, onaj, a miđa malo pogura ovo, možda će se pokajati. Hajde, inšala. Šta biva, šta jedan islamski alim iz Bosne kaže? Za Kuvajt, konkretno za Kuvajt, državu Kuvajt. Prije 90. godine, prije invazije Amerikanaca u njoj, ona je bila jedna od najbogatijih država u svijetu, je li tako? I kaže da su tada, oni imali toliko bogatstva, da su dali zekijat, 2,5% na pare, to znate, i na zlato, i na srebro. Da su oni dali tada zekijat, subhanallah, pazi, tebi ostaje koliko 27,5%, jel? 97,5, jel? A 2,5% treba da dadeš. Da su oni podijelili, kaže, ne bi bilo gladnog muslimana u svijetu. Ovaj doktor priča, studirao je u Egiptu, pa je pratio tu situaciju. Ne bi bilo gladnog muslimana u svijetu, 2,5% svog imetka. Je li tako? 90. godina nisu to davali, izostali su. 90. godina ulazi Amerika. E sad ono što treba dati muslimanima, pa da bude ibadet, sadaka, da ima hajra na sudnjem danu, sad plaća one trupe američke, navodno da ih čuvaju od Iraka. I dan danas su tamo, bez obzira što je opasnost prošla, jer su ušli i u Iraku. Vidite. Znači, zato, eto, pozivam vas, prepratite sve ovo i budite faktor stabilnosti, poštovana braća. Pa ako se neki musliman pominje između nas dvice, jel tako? I treći nas sluša, hajde kad se podsjeti da to što mi radimo, da je to gibet. Da to nije u redu. Hajde malo da se ne stidimo toga da ukažem jednom drugom kad nešto nije u redu. I tako ćemo popravljati stanje, inšala, kažem, kod nas u džematu, a onda i u umetu. Eto, ako ima neko pitanje, još nešto, pa da završimo ako boda s interesom. Opet, poruka jeste moja, budite korisni, budite dobri, budite praktični muslimani. Budite dobri muslimani. Imamo šerova dosta. To ja često govorim o ovim momcima gdje predajem. Imamo šerova dosta, nemajte. Više nije to, malo je to bilo nekad ono u fazonu, ono, ja? Nemojte više to, braćo, šerovana ne treba preko glavi, ne. Treba nam malo ovih finijih, dobrih, učenih, pristojnih, a? Ti nam muslimana treba. Eto, toliko. Ima pitanja, ako nema...